Vrijeme za gosta vijesti. Gost centralnih vijesti je ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić. Gospođo Trivić, dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledaocima. Evo, na samom smo početku nove školske godine. Da li je sve spremno? Sve je spremno. Naši učenici osnovnih i srednjih škola 1. septembra, dakle u četvrtak, počinju sa prvim danom nastave u školskoj 22. 23. godini. Sve je spremno, dakle i što se tiče samih objekata i što se tiče nastavnog kadra, a ono što svakako na svima nama radost čini jeste upravo što preporuke instituta nemaju nikakva ograničenja po pitanju redovnog odvijanja nastave. Koje su novine u ovoj novoj školskoj godini? Pa u ovoj školskoj godini imamo nekoliko novina, pored toga što je nastavni plan i program inoviran u osnovnim školama. Radilo se na inoviranju dijela programa i u srednjim školama. Ono što je važno napomenuti jeste da smo imali promjene i u udžbeničkoj politici. Prema podacima Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva imamo 4 udžbenika manje za učenike nižih razreda kako bismo im olakšali školske torbe, a isto tako smo uradili digitalizaciju sa 19 na 24 udžbenika, tako da na času oni mogu da prate na zanimljiviji način nastavu i da učestvuju u istoj. Što se tiče dakle samih novina, oni će se osjetiti najviše u samoj učionici s obzirom na to da smo u toku ovog ljeta, ali pred kraj prethodne školske godine radili dosta i na obukama prosvjetnih radnika u smislu same interaktivnosti u procesu izvođenja nastave kako bi i učenici bili aktivni učesnici u istoj. Koliko se investira u obrazovanje, koliko se ulaže u škole u Republici Srpskoj, očekuje se izgradnja novih škola, besplatni udžbenici, možete nam malo objasniti? Pa naravno, što se tiče samih investicija, u ovoj godini mi smo izdvojili 2 miliona konvertibilnih maraka za rekonstrukcije i adaptacije školskih objekata i najveći fokus smo ove godine stavili na područne škole koji su u udaljenim ruralnim krajevima gdje imamo itekako naše djece, a znamo da dugo godina nije ulagano u te objekte. Bez obzira na broj djece i ona zaslužuju da imaju jednake uslove kao djeca i u gradovima. S druge strane, Vlada Republike Srpske izdvojila je 1,5 miliona konvertibilnih maraka za početak izgradnje nove osnovne škole u istočnom Novom Sarajevu, tačnije u istočnoj Iliđi, tako da će školarci već za, ja se nadam, za 2 godine moći da imaju jedan reprezentativan objekat, jer znamo da je to rastuća opština i da sve više imamo stanovništva koje se doseljava, da ne kažem da je riječ o mladim bračnim parovima koji, dakle, imaju djecu gdje je potrebna škola. Također treba napomenuti da smo neki dan prisustvovali i prezentaciji idejnog rješenja nove škole u naselju Paprikovac u Banja Luci. Problematično naselje samo u smislu tranzita preko kojeg djeca svakodnevno prelaze da bi išlo jednu od 3 škole. Tako da, evo, konačno smo uspjeli da riješimo i imovinsko-pravne odnose, odnosno samu lokaciju sa gradom Banja Luka i da počne gradnja također tog objekta. Kada govorimo o udžbeničkoj politici, ove godine Vlada Republike Srpske izdvaja sredstva za besplatne udžbenike. Ove godine smo sa 4,5 miliona konvertibilnih maraka ta sredstva uvećali za 6,2 miliona konvertibilnih maraka i udžbenici su besplatni za djecu od 1. do 4. razreda, učenike koji su pobjednici republičkog takmičenja i djecu iz višečlanih porodica, dakle 3. i svako naredno dijete u porodici. Dodatno Ministarstvo porodice, omladine i sporta izdvaja za sve odlične đake iz višečlanih porodica. Dakle, što se tiče samih investicija, one se u kontinuitetu rade. Mogu da kažem da u prethodne 3 godine mi smo izdvojili oko 36 miliona konvertibilnih maraka, što za investicije u objekte samih osnovnih i srednjih škola, što u uvođenje novog informacionog sistema, odnosno sistem digitalizacije, tako da sve to predstavlja investicije koje su neophodne za razvoj obrazovanja. Šta nam donosi Zakon o osnovnom vaspitanju i obrazovanju i koje su novine u vezi produženog boravka i umjetničkih škola?
Pa što se tiče novog zakona, on je još u skupštinskoj raspravi bio krajem ljeta, međutim zbog određenih procedura i potezanja vitalnog nacionalnog interesa mi smo morali da čekamo da Ustavni sud kaže da on ne vrijeđa zaista vitalni nacionalni interes nijednog naroda i taj zakon će sada konačno početi sa primjenom sa početkom nove školske godine. Ono što je novina u ovom zakonu jeste da konačno nakon dugo godina naši voditelji produženog boravka, jutarnjeg čuvanja moći će da konkurišu za posao na neodređeno vrijeme, jer nam se često dešava da upravo jedni te isti rade sve ove godine, ali nije bilo zakonski uređeno tako da su oni uvijek bili primani na određeno vrijeme. S druge strane, to nam je veoma važno jer znamo koliko je i roditeljima mnogo važnije da znaju da su im djeca na sigurnom, da sa njihovom djecom neko radi i da mogu da na taj način nesmetano obavljaju svoje radne zadatke. Mi u Republici Srpskoj imamo 119 odjeljenja produženog boravka i 35 jutarnjeg čuvanja, tako da konačno za tu kategoriju naših voditelja koji su ili učitelji ili pedagozi, dakle imamo rješenja. Što se tiče umjetničkih škola, upravo tako po prvi put Republika Srpska dobija državne baletske škole koje su sada u okvirima umjetničkih, a umjetničke će prerastati samom preregistracijom dosadašnjih muzičkih škola. Dakle, htjeli smo da pored muzičkog obrazovanja imamo i druge pravce u umjetnosti, dakle, tako da će prva umjetnička škola već od septembra početi da radi u Banja Luci sa smjerom balet kako bismo institucionalizovali i ovu granu umjetnosti i gradili kadar koji nam je neophodan u umjetnosti i kulturi. I pored ovih svih lijepih vijesti, još jedna da se očekuje i rast plata u osnovnim i srednjim školama. Pa jeste, kao što svi naši prosvjetari i zaposleni u osnovnim i srednjim školama znaju, već avgustovska plata koja se isplaćuje u septembru bit će veća za 100 konvertibilnih maraka i to je 6. povećanje primanja prosvjetnih radnika u posljednje 3 godine. U nominalnom smislu, evo, radi vaših gledalaca i radi samih njih, dakle, prije 3 godine neto plata obračuna za profesora da li u osnovnim ili srednjim školama bila je oko 1100 maraka, a ona je već sa ovim posljednjim 6. povećanjem oko 1480, odnosno 1530 konvertibilnih maraka, dakle u neto primanju. Moram da kažem da, evo, i meni je izuzetno drago što sam kao ministar radila u periodu kada se plata, odnosno primanja u prosvjeti u kontinuitetu dešavala, jer smatram da prosvjetni radnici danas su lideri obrazovanja i ukoliko ulažemo u njih kako kroz edukacije, obuke, cjeloživotno učenje, tako i njihova primanja, možemo da računamo da će nam izvesti djecu na pravi put i da će im ukazati na sve ono što je važno i kako se uči, ali isto tako kako se nauči. Evo za kraj još vi da poželite svim školarcima srećan početak nove školske godine. Naravno, evo, želim svim školarcima, roditeljima naravno, svim prosvjetnim radnicima, stručnim saradnicima, svim zaposlenim u prosvjeti srećan početak nove školske godine. Ja sam sigurna da ćemo imati sam početak bez ikakvih problema. Ono što je najvažnije u ovom momentu, ne trebamo, nadam se, mnogo da brinemo i za naše zdravlje, jer, kako kažu u našem Institutu za javno zdravstvo, trenutno epidemiološka situacija je stagnirajuća, tako da naši školarci nesmetano od četvrtka 1. septembra kreću u školu. I srećno im bilo. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama.